1, 2, 3, 1, 2, 3, test, 1, 2, 3. Prvo u turniru Balkanske lige za žene, koji će slavije odmiriti Radnički Beograd kao domaćin i ekipa Hercegovine 87 iz istoimenog grada. U košći obećamo Hercegovine koji je u sastavu. Kapitan tima broj 13, Ivica Tavović. Broj 4, Ana Vuković. Broj 5, Andreja Đorđević. Broj 6, Sofija Metić. Broj 12, Ana Nazić. Broj 8, Natalija Zmanić. Broj 9, Lana Nojičić. Broj 14, Sara Natra. Broj 15, Nikolina Zubac. Broj 35, Aleksandra Kresova. Broj 7, Dragana Zubac. I broj 16, Vasilija Makarović. Tebe Novaki je Milan Davović. A ekipa Radnička nastupa u sastavu. Kapitan tima broj 10, Anđela Mitrović. Broj 1, Natalija Tinkar. Broj 4, Teodora Jelić. Broj 5, Milica Jašević. Broj 7, Katarina Mitrović. Broj 8, Marija Peštarac. Broj 9, Marija Stojanović. Broj 11, Sara Stanković. Broj 14, Marina Carić i broj 23, Natalija Dobrovina. Trener Radničko je Zoran Jovanović.
Petrovka Kercegova 87, broj 12, Ada Lazić, broj 8, Natalija Zmajić, broj 11, Nikolina Zubac, broj 13, Milica Adamović i broj 7, Dragana Zubac. Petrovka Radičko, broj 4, Karolina Radić, broj 5, Milica Adamović, broj 9, Marija Sredanović, broj 10, Anđela Mitrović, i broj 23, Natalija Dubravina. Thank you.
Rafa.
Prekrećenje i bez pasivne prekrećenje Luka Razić. Thank you.
Vujašević, treća pokušaj.
Dragan Zubac poseže svoje 8 pojena, timeout traži Zadar Jovanović, trener Radnička. Thank you.
Gospodin Kogađa Lejna Carić. Thank you.
22 kraljevi Zubac. Za tri pogađa Marija Zdravić. 6 lije pojene, 29-56.
Drugo kolega zvrhuje 2-3 zutac, druga je zvrhuje 18-2. Thank you.
za 3 pomlađe Natalija Spajić, druga njena trojka 14 poena. Če greš v zvonec, Nikolina. Poslije se nekaj pojene Ana Vukovic, 33-83.
među Rešku broj 11, Staković.
Za tri pogađa Marija Stojanović, time je bila trojka, 14-2.
Iza tri polađa Ana Vuković, sedmija pojma, prva trojka. Novo vreme, Nathanael Zbarić, Lada Vajka Teta, 26.2, 101.54. Thank you.
Znači, Petrovica, publika, Hercegovina, 105, 36.